Za naredni petak, 1. mart, zakazana je druga sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad. Na dnevnom redu je 28 tačaka. Na sednici će najpre biti usvojena odluka o prestanku mandata predsednika i članova privremenog organa, nakon čega će biti usvojena odluke o prestanku mandata prethodnih i potvrđivanju mandata novih odbornika. Odbornici će se izjasniti i o izboru još jednog člana opštinskog veća. Nekoliko tačaka dnevnog reda odnosi se na formiranje skupštinskih odbora i lokalnih saveta i komisija. Odbornici će razmatrati odluku o izmenama i dopunama poslovnika Skupštine opštine Dimitrovgrad. Na dnevnom redu je i razmatranje i usvajanje predloga operativnog plana odbrane od poplava za vode drugog reda za 2024. godinu. Zatim predlog rešenja o usvajanju informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnog preduzeća Komunalac za prošlu godinu, kao i odluke o imenovanju upravnog i nadzornog odbora Centra za socijalni rad. Početak sednice zakazan je za 10 časova. Juče je održana javna rasprava za programe subvencije u oblasti privrede, poljoprivrede i turizma za ovu godinu. Interesovanje za ovu temu bilo je veliko, a prisutni su predstavnicima nadležnih opštinskih službi predočili i neke nove informacije, pogotovo u oblasti privrede. Prema rečima Dragana Mančeva, ove godine u programima subvencionisanja ima i nekih novina. Za programe subvencionisanja u oblastima poljoprivrede, privrede i turizma u budžetu opštine je ove godine planirano ukupno 22,5 miliona dinara. Međunarodni sajam turizma u Beogradu, koji se ove godine održava 45. put, trajaće do 25. februara. Na sajmu učestvuje oko 400 izlagača iz više od 27 zemalja. Sajam se održava pod sloganom "Avantura počinje ovde", a zemlja partner ove godine je Grčka. Turističku ponudu opštine Dimitrovgrad predstavlja i ovog puta turistička organizacija Caribrod na zajedničkom štandu sa turističkim organizacijama Bele Palanke i Babušnice. Prema rečima predstavnika turističke organizacije, na sajmu će biti predstavljene prirodne lepote i kulturne vrednosti dimitrovgradskog kraja. U organizaciji Zavoda za transfuziju krvi iz Niša i opštine Crvenog krsta juče je u holu Centra za kulturu sprovedena februarska akcija dobrovoljnog davanja krvi. Prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u 2024. protekla je bez problema, a dragocenu tečnost dao je 61 dimitrovgrađanin. Objavljene su nove cene goriva. Litar evrodizela će na pumpama u Srbiji do petka 1. marta do 15 časova koštati 206 dinara, dok će cena litra benzina Euro Premium BMB 95 iznositi 185 dinara. U odnosu na prethodnih 7 dana i dizel i benzin poskupljuju za po 1 dinar po litru. Tokom predstojećeg vikenda biće odigrani mečevi 18. kola prve muške regionalne lige Istok u grupi A košarkaši Dimitrovgrada u nedelju 25. februara u sportskom centru Parko. Od 18 sati dočekuje ekipa Bina iz Zaječara. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito, mestimično sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, povremeno jak južni i jugoistočni, na jugu Banata i u planinskim predelima, prepodne i sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 6 do 10, najviša dnevna od 15 do 20 stepeni.